Operativni sistem i svi programi koje koristimo, a koji govore kompjuterskom hardveru šta i kako da radi, zovu se softver. Kako je softver neko morao da napravi, to znači da bi od autora trebalo da dobijemo odobrenje da bi koristili neki od programa ili sistema. Softveri mogu biti komercijalni, znači da se mora platiti za njihovo korištenje, i mogu biti, ajde da kažemo, besplatni. Znači da je njihovo korištenje raspoloživo za bilo koga. U svakom slučaju, bilo da se radi ili o komercijalnim ili besplatnim, postoji nešto što se zove licenca, odgovarajuća licenca koja upravo propisuje između ostalog te stvari. Međutim, kod nas vrlo često ne tražimo to odobrenje, to jest ne kupujemo softver, već se koristi piratski. Time se krši zakon, ali i više od toga. Održavanje računara koji rade sa nelegalnim softverima skuplje od cijene koštanja legalnog softvera, prema nekim istraživanjima čak i do 60%. Tako da mislim... Skuplje u smislu da se računari brže kvare, da ste često prinuđeni, znači da ga servisirate, da samim tim korištenjem nelegalnog softvera vi skraćujete vijek upotrebe tog računara. U kompanijama koje pored računarske opreme prodaju operativne sisteme i programe kažu da je osnovno pitanje zašto neko nudi piratski softver. Tvrde da korištenje takvog softvera može biti rizično. Ja kao neko ko dajem na raspolaganje piratsku verziju, pitanje je da li ću dati zaista originalnu instalacijnu verziju ili ću uz dati softver ubaciti neki kod koji mogu da snimaju sam naš rad na računaru, da snimaju šifre koje kucamo, na primjer za pristup Facebooku ili bilo kojoj društvenoj mreži, i da ih napadač, odnosno onome koji ih je pripremio, distribuira. A iza legalnog softvera stoje kompanije koje vam garantuju bezbjednost. Sa druge strane, ne treba zaboraviti onaj vrlo bitan detalj, a to je da je korištenje nelegalnog softvera protivzakonito. Dakle, vezano je za zaštitu prava intelektualne svojine i ako koristite nelegalne softvere, podliježete kaznenim normama. Provjera da li neko koristi legalan softver ili ne moguća je višestruko. Znači, zaista je moguće da i sami proizvođači softvera mogu da utvrde da li neko ko ima kopiju njihovog softvera koristi legalan softver. Vrlo često proizvođači softvera obezbjeđuju da softveri koji su radili mogu da se povežu sa njima da bi eventualno verifikovali da li je proizvođač napravio neke popravke datog softvera, pa na primjer im automatski te popravke i distribuirao, i recimo tokom te komunikacije zaista je moguće da proizvođač verifikuje da na nečijem računaru ta kopija softvera nije legalna. To je vezano za neku tehničku i najčešće proizvođač softvera neće doći do nas, posebno u maloj Crnoj Gori, i reći ti taj ne koristiš legalan softver. Ono što je zaista istina šta se može desiti kod nas, znači da neke od institucija koje su zadužene, a u slučaju da imaju dojavu ili prijavu da neko koristi nelegalan softver, mogu da odgovarajućim tehničkim metodama ili prosto traženjem odgovarajućih dokumente dođu do nivoa utvrđivanja da li je neki softver legalan. Iako neke verzije operativnih sistema mogu koštati oko 300 eura, a programi i po nekoliko hiljada, nije svaki legalan softver skup, ako ste spremni da učite i prilagođavate se. Komercijalni softver i open source softver su legalni softveri, dakle i jedno i drugo. Ono što je možda prednost open source softvera da je u momentu instalacije besplatan. Open source kao besplatan softver nastao je 70. godina i baziran je na formi Linuxa kao prvog operativnog sistema koji je nastao u toj formi. Šta znači open source? Open source je znači slobodan kod koji je dostupan svima, koji može da se razvija, dopunjava i unapređuje po potrebama samih korisnika. Postao je jako popularan zbog toga što sami korisnici nemaju problema kao prvo sa virusima, jer je to na početku bio jedan od najvećih problema i kao glavni razlog na koji se usmjeravao, kao glavna prednost u odnosu na Windows. Sam Linux, odnosno svi operativni sistemi koji se baziraju na Linuxu, su slobodnog koda i jako su stabilni kao sami sistemi.
Kao primjer možemo da navedemo Google koji recimo koristi 99% njihovih servera koji rade na samom Linuxu. Linux, njegova sama prednost je također i u samoj licenci. Zapravo da bi koristili, instalirali ovaj operativni sistem nisu vam potrebne licence za koje je potrebno izdvojiti određenu sumu novca, posebno ako ste, da kažemo, poslovni partner. I samim tim imate veliku prednost u odnosu na cijenu ovog sistema. Jako je bitno da naglasite da je to znači slobodan softver i da apsolutno možete da upravljate svojim resursima na svim mogućim nivoima. Ovaj sistem je dakle moguće koristiti kao bilo koji drugi operativni sistem, znači ima sve mogućnosti kao i sam Windows. U nekim granama, da kažemo, možda malo manje razvinije, to su dizajn i neki muzički softver. Sigurno su svi čuli, a mnogi vjerovatno i koristili Skype. Malo ko zna da je Skype nastao kao start-up preduzeće i da ljudi koji su ga napravili još uvijek imaju energiju start-upa i razmišljaju na taj način. Mi smo sada postali dio Microsofta, pa se ponašamo kao odrasla i velika korporacija. A ta sada odrasla kompanija nastala je kroz druženje nekoliko mladića sa sjevera Evrope. Skype je osnovan u Estoniji i osnovala su ga 4 Estonca, jedan Šveđanin i jedan Danac. Naša najveća kancelarija je smještena u Talinu u Estoniji. Isti momci su napravili Kaza, koji je svima služio za skidanje različitih stvari sa neta. Onda je postalo užasno teško da Kaza preživi zbog pravnih propisa, pa je tim odlučio da proda taj sajt, pa su razmišljali šta bi trebalo da bude sljedeća velika stvar koju žele da naprave sa istom tehnologijom peer-to-peer. Tako je nastala ideja poziva na takvoj mreži. Isti tim je napravio prvu verziju Skype-a također. A budućnost kompanije je u velikim i stalnim promjenama. Skype trenutno prolazi kroz prirodne promjene koje prate tehnologiju. Pomjeramo se sa mreže korisnik u svijet usluga, gradimo proizvode na mrežnim uslugama, tako da je to ta promjena, a drugi pravac promjena je želja da integrišemo Skype u sve usluge Microsofta i imamo vezu sa svim njegovim proizvodima. Tako pokušavamo da budemo svuda gdje možemo, da postavimo standarde i uđemo i u vašu dnevnu sobu, vaš podrum, džep, telefon, laptop, TV, tako da gdje god idete Skype vam bude dostupan. Priča uspješnog start-upa naravno za formulu ima najjednostavnije poruke. Važno je da se fokusirate na svoje ideje i stvari u kojima ste dobri, to jest bolji od drugih. A druga stvar na koju podsjećam ljude je da se morate zabavljati šta god da radite. Nije sve u poslu, morate da se zabavljate time što radite, da bi tim bio uspješan, a start-up cvjetao. Internet nije samo mreža računara, nego i velika neformalna zajednica sa vlastitim kodeksom ponašanja. Pravila ponašanja na internetu slična su onima u svakodnevnom životu. U nastavku, evo nekih osnovnih pravila online ponašanja. Ne koristite znakove koji ne spadaju u tekst maila, jer oni u velikom broju slučajeva neće ispravno stići do onog kome mail šaljete. Ovo se odnosi na razne grafičke simbole, kodove za karakteristična slova i slično. Preporuka je da naša slova koristite samo ako ste sigurni da će ih primalac vidjeti kako treba. I to je bolje nego da vidi neke bezvezne simbole umjesto slova. Prilikom odgovaranja na poštu najčešće je potrebno da citirate dio poruke na koju odgovarate ili da se nadovežete na nju. Citirajte samo onoliko koliko je dovoljno da se poveže diskusija, ni manje ni više od toga.
Ako u mailu koristite potpis, trudite se da on bude kratak. Obratite pažnju i na način na koji se obraćate sagovorniku u poruci. Sa prijateljem se možete ophoditi kako ste i inače navikli. Među kompjuterskim entuzijastima postoji nepisano pravilo da oni međusobno ne persiraju jedni drugima, čak i kada se lično ne poznaju. Ali kada kontaktirate nekog nepoznatog, pogotovo ako se radi o poslovnoj prepisci, učtivost je neophodna.